Diljem svijeta održan sat kodiranja, pa tako i Hrvatskoj, a ove godine je bilo uključeno 216 škola i obrazovnih ustanova. Između tih 216 škola je bila i osnovna škola Dr. Franjo Tuđman iz Knina. Zahvaljujući radijskoj grupi osnovne škole Dr. Franjo Tuđman, novinaru Ivanu Anić-Kaligeru i video snimkama učiteljice informatike Milke Ivalniš, možemo dočarati dio raspoloženja na ovom satu kodiranja. I naravno još jednom zahvale radijskoj grupi osnovne škole Dr. Franjo Tuđman. Dobar dan, pozdrav svima. S vama je Ivan Anić-Kaliger i tu je sa mnom nastavnica Milka. Danas ćemo pričati malo o satu kodiranja. Nastavnice, jel vi znate tko je osmislio sat kodiranja? Sat kodiranje je osmislila organizacija, neprofitna organizacija koja se zove code.org i taj sam sat kodiranja, tu inicijativu su podržale i velike tvrtke kao što su Microsoft i Apple. A što vi mislite o tome? Mislim da je to odlična inicijativa jer sat kodiranja je namijenjen djeci od najmanjeg uzrasta pa tamo do srednje škole, fakulteta i zamišljen je kao jedan sat, znači sat od 45 minuta kako bi se obilježio tjedan informacijskih znanosti. Znači, po vama je to dobro za djecu? To je jako dobro jer djeca misle da se zabavljaju, ali zapravo kroz zabavu oni uče. Pa, jel znate tko je to doveo u Hrvatsku? Gospodin Davor Banović iz Osijek Software City-a je obavijestio nas učitelje o tom satu kodiranja i oko 210 škola se prijavilo, ne samo škola nego i ustanova se prijavilo na taj sat kodiranja ove godine. Pa i dobro, zašto ste vi to prihvatili predavati na vašim satovima u našoj školi? Prihvatila sam iz tog razloga što programiranje je divna stvar i mislim da svaki učenik bi trebao imati mogućnost imati informatiku, a u sklopu toga i programirati. Kako si ti osjećao danas na satu programiranja? Osjećao sam se iznenađeno, nisam znao šta će me snaći. I eto, na kraju sam susreo ovu igricu Minecraft pa sam u njoj programirao. Da, jako bih volio biti programer.